Psalam 118. Hvalite Gospoda jer je dobar, jer je do vijeka milost njegova. Neka reče Izrael da je do vijeka milost njegova. Neka reče dom Aronov da je do vijeka milost njegova. Neka reku svi koji se boje Gospoda da je do vijeka milost njegova. I stjeskobe povikah ka Gospodu i usliši me. Izvede me na prostrano mjesto, Gospod. Gospod je sa mnom, ne bojim se. Što će mi učiniti čovjek? Gospod mi je pomoćnik, slobodno ću gledati u neprijatelje svoje. Bolje je uzdati se u Gospoda nego se oslanjati na čovjeka. Bolje je uzdati se u Gospoda nego li se oslanjati na knezove. Svi me narodi opkoliše, ali ih u ime Gospodnje razbih. Optekoše, opkoliše me, ali ih u ime Gospodnje razbih. Opkoliše me kao pčele sat i ugasiše se kao oganj u trnju, u ime ih Gospodnje razbih. Otisnuo si me da padnem, ali me Gospod prihvati. Gospod je hvala moja i pjesma, on mi postade spasitelj. Glas radosti i spasenja čuje se u kolibama pravedničkim. Desnica Gospodnja daje silu, desnica Gospodnja uzvišuje, desnica Gospodnja daje silu. Neću umrijeti, nego ću živ biti i kazivati djela Gospodnja. Karajući pokara me Gospod, ali me smrti ne dade. Otvorite mi vrata od pravde, ući ću na njih, slavit ću Gospoda. Evo vrata Gospodnja na koja ulaze pravednici. Hvalim te što si me uslišio i postao mi spasitelj. Kamen koji odbaciše zidari, posta glava od ugla. To bi od Gospoda i divno je u našim očima. Evo dan koji stvori Gospod, radujmo se i veselimo se unj. O Gospode, pomozi, o Gospode, daj da bude u napredak. Blagosloven koji ide u ime Gospodnje, blagosiljamo vas iz doma Gospodnjega. Gospod je Bog krijepak i on nas obasja. Žrtvu prazničnu, vezanu vrvcama, vodite krogovima žrtveniku. Ti si Bog moj, tebe hvalim Bože moj, tebe uzvišujem. Hvalite Gospoda, jer je dobar, jer je milost njegova do vijeka.